Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine i druga regionalna pitanja Zapadnog Balkana Miroslavom Lajčakom. Vučić je naglasio neophodnost primene dogovora o zajednici srpskih opština i poštovanja prava i volje našeg naroda. Predsednik Vučić je uz fotografije na Instagramu naveo da je sa Lajčakom razmotrio poslednja dešavanja na Kosovo i Metohiji i probleme sa kojima se Srbi suočavaju zbog jednostranih i nelegitimnih poteza Prištine. Predsednik je naveo da je Srbija opredeljena za nastavak konstruktivnog dijaloga u cilju održavanja mira i stabilnosti i postizanja boljih uslova za život svih građana. Miroslav Lajčak sutra će se u Prištini sastati sa premijerom Aljbinom Kurtijem, potvrdio je RTS-u izvor iz Evropske unije. Predlog budžeta za 2023. godinu prati prioritete koji su izneti u ekspozeu za period do 2024. godine, a jedan od njih je da se održi fiskalna stabilnost, rekla je danas premijerka Ana Brnabić, obrazlažući pred poslanicima u Skupštini predlog budžeta za sledeću godinu. Navela je da je planiran deficit od 3,3% bruto društvenog proizvoda, a deficit je u rebalansu za ovu godinu iznosio 3,9%, što prema premijerkinim rečima znači da se vraćamo u predkrizne godine kada je reč o ovom parametru. Imamo nikada veći budžet za kapitalne investicije, ulažemo u energetiku, prosvetu, nauku, inovacije, kulturu. Istakla je da će penzije kumulativno sa povišicom od novembra i januara porasti za 20,8% i da smo među retkim zemljama u Evropi koje, uprkos raznim krizama i ratu u Ukrajini, idemo u rast plata i penzija. Plate u javnom sektoru će od januara biti veće za 12,5%, u vojsci za 25%, a minimalac za 14,3%. Iznosiće 40.022 dinara, što je oko 340 evra. Na 25. zasedanju lokalnog parlamenta, koje je održano u Skupštinskoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi, odbornici su razmotrili 21 tačku predloženog dnevnog reda. Razmotreni su i većinom glasova usvojeni rebalansi finansijskih planova za ovu godinu svih 10 mesnih zajednica u opštini Stara Pazova. Saglasnost je data i na rebalans finansijskog plana turističke organizacije opštine Stara Pazova, Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Maj, Crvenog krsta Stara Pazova, Centra za kulturu, Narodne biblioteke Dositej Obradović, Centra za socijalni rad, predškolske ustanove Radost i predškolske ustanove Poletarac za 2022. godinu. Na sednici se našao i izveštaj o radu opštinske uprave opštine Stara Pazova za prošlu godinu. Odbornička pitanja su predata u pisanoj formi. 25. sednici Skupštine opštine Stara Pazova prisustvovalo je 40 odbornika i odbornica od ukupno 53 aktuelnog skupštinskog saziva. Iako je danas stupio na snagu naftni embargo Evropske unije na rusku naftu koja stiže morskim putem, a samim tim i prekid dotoka ruske nafte naftovodom Janaf u Srbiju, generalni sekretar Udruženja naftnih kompanija Srbije Tomislav Mićević smatra da se ni danas ni narednih dana neće ništa dogoditi jer su uveliko ugovorene isporuke nafte do kraja godine. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije od danas do 11. decembra sprovodit će međunarodnu akciju pojačane kontrole saobraćaja koja će biti usmerena na otkrivanje prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. Tokom akcije koja se istovremeno sprovodi u 30 evropskih zemalja koje su članice organizacije Roadpol, saobraćajna policija u Srbiji svakog dana će angažovati sve raspoložive alkometarske uređaje kao i uređaj za kontrolu prisustva psihoaktivnih supstanci u organizmu, saopštio je MUP. Ministarstvo unutrašnjih poslova povodom predstojećih slava i praznika apeluje na sve građane da poštuju saobraćajne propise i da odgovornim ponašanjem doprinesu očuvanju bezbednosti saobraćaja na putevima.
U Slovačkoj evangeličkoj crkvi u Staroj Pazovi sinoć je održan ekumensko-dijakonski koncert duhovne muzike u okviru perioda Adventa. Ovi koncerti su već postali tradicija, a i ovog puta, pored domaćeg hora Tilija, Slovačke evangeličke veroispovesti, nastupio je i hor Sveta Cecilija, Rimokatoličke crkve iz Zemuna, a također i Aleksandar Pantelić, sveštenik iz Srpske pravoslavne crkve iz Beograda. Božićni bazar sledeće nedelje je još jedan adventni program u Staroj Pazovi koji će također biti humanitarnog karaktera. U Slovačkoj evangeličkoj crkvi u Staroj Pazovi sinoć je održan ekumensko-dijakonski koncert duhovne muzike u okviru perioda Adventa. Ovi koncerti su već postali tradicija, a i ovog puta, pored domaćeg hora Tilija, Slovačke evangeličke veroispovesti, nastupio je i hor Sveta Cecilija, Rimokatoličke crkve iz Zemuna, a također i Aleksandar Pantelić, sveštenik pravoslavne crkve i operski pevač iz Beograda. Cilj adventnog perioda je da se spajamo upravo u svojim različitostima, što su svojim pesmama pokazali izvođači koji pripadaju različitim hrišćanskim zajednicama u crkvi, u kojoj su također bili prisutni vernici iz nekoliko crkva. Božićni bazar sledeće nedelje je još jedan adventni program u Staroj Pazovi, koji će također biti humanitarnog karaktera. Kulturno-umetničko društvo Branko Radičević iz Novih Banovaca je održao u subotu godišnji koncert u Domu kulture, a ujedno i proslavio 71. godišnjicu postojanja društva. Koncert pod nazivom Nikuda bez kuda podržala je brojna publika koja je došla da pozdravi i nagradi dugogodišnji rad folkloraša, ali i nove ženske pevačke grupe koju predvodi profesorka iz Beogradske baletske škole Sofija Malić. Specijalan gost godišnjeg koncerta bilo je kulturno-umetničko društvo Frula iz Lepničkog Šora, koji je uzvratio posetu Novobanovčanima nakon što su oni njih ugostili na ovogodišnjem prolećnom festivalu. Publika se upoznala sa koreografijama iz različitih krajeva Srbije, a ovo kulturno-umetničko društvo je 2022. godinu završilo na najbolji mogući način. Prema najavama iz EPS-a, u utorak 6. decembra u periodu od 10 do 13 časova u Novoj Pazovi bez struje će biti potrošači u sledećim ulicama. Cara Dušana neparna strana od broja 3 do broja 61, Njegoševa neparna strana od broja 1 do broja 13 i Kralja Petra I parna strana od broja 2 do broja 34. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove nastavile su sa odličnom igrom i zabeležile i devetu uzastopnu pobedu u okviru Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije. Na domaćem terenu Jedinstvo je u okviru devetog kola Superlige protiv komšijske Inđije slavilo sa ubedljivih 3:0 u setovima 27-25, 25-18 i 25-17. Deseto kolo donosi meč protiv Omladinca iz Novih Banovaca, koji je proteklog vikenda zabeležio pobedu u utakmici sa ženskim odbojkaškim klubom Novi Sad 3:0, odnosno 25-21, 25-15 i 25-20. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove u sjajnoj i borbenoj utakmici nisu uspjele da zabeleže pobedu, pošto su na gostovanju u Kragujevcu poražene od ekipe Radničkog rezultatom 27-23. Pazovčanke su bolje otvorile meč, povele 0-2, a zatim i 3-5 pogodkom bivše igračice Radničkog Jelene Knežević. Taman trećina prvog dela igre je bila potrebna Kragujevčankama da zaigraju u svom stilu agresivno u odbrani sa raspoloženom Tamarom Kostić na golu, brzo i maštovito u fazi napada i serijom od 7-0, koje je završila Ranković, vode sa velikih 5 golova prednosti. Usled blagog opuštanja, Mladost uspeva da smanji na 11-8, ali Isidora Bogunović golom sa linije od 7 metara postavlja krajnjih 12-8 na isteku 30. minuta. Sigurnom igrom Kragujevčanke su u drugoj etapi meča održavale prednost od 4 do 7 golova i privele utakmicu
kraju konačnim skorom 27-23 upisale važnu pobedu i pobegle iz donjeg dela tabele. U redovima Radničkog najefikasnije su bile Teodora Veličković sa 9 i Isidora Bogunović sa 7 pogodaka, dok su kod Mladosti titulu najboljeg strelca ponele Nikoleta Lazarević sa 6 i Leposava Glušica sa 4 postignuta gola. Narednu utakmicu Novopazovčanke će odigrati na svom parketu u subotu 10. decembra protiv Bekamenta iz Aranđelovca. Aleksandra Havran, članica streljačke družine Jedinstvo, osvojila je zlatnu medalju i u juniorskoj i u seniorskoj konkurenciji u disciplini vazdušna puška na prestižnom 46. turniru u streljaštvu Trofej mladosti u Zagrebu. Na ovom međunarodnom turniru učešće je uzelo više stotina strelaca iz nekoliko zemalja Evrope. Vreme sutra umereno do potpuno oblačno, prepodne sa kišom na severu i zapadu, a od sredine dana i u ostalim predelima naše zemlje. Najniža jutarnja temperatura od 3 do 6, najviša dnevna od 8 do 13 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.